poštovanje svim mojim dragim sagovornicima i naravno organizatoru i naravno poruka na početku organizatoru da je odabrao dobru i kvalifikovanu temu sa, čini mi se, zaista kvalifikovanim sagovornicima i da je ovo zaista pravo vreme da govorimo o onome šta su strateška predviđanja i da se Srbija na aktivan način uključuje u jedan novi proces u koji je, čini mi se, Evropska unija već duboko zagazila, a to jeste strateško predviđanje i kreiranje one vrste politika, dakle, koje su okrenute ka budućnosti i, dakle, promenama koje svakako na fleksibilan i, rekli bismo, socijalno pravedan način, kako ih je i sama Evropska unija definisala u svojim strateškim prioritetima, dakle, nova Evropska komisija i predsjednica Ursula von der Leyen još u 2019. Dakle, kroz održive, socijalno pravedne i fleksibilne modele koji moraju da budu okrenuti ka dobrobiti ekonomije, dobrobiti građana, odnosno ekonomije dobrobiti za građane i uopšte ukupnu održivost.